Također, došlo je, još jednoj drugoj predaji također, da je Enes rekao da ga Allahov poslanik sa sredem poslao da obavi neki posao, da završi, pa je pošao, ne spominje se kakav je posao bio, uglavnom, otišao je Enes ibn Malik da to završi, da nekome nešto prenese, ponese, vijest ili neku stvar da odnese, ali kaže, ugledao sam na putu, usput sam ugledao neku djecu kako se igraju na ulici i počeo sam s njima se igrati. Dakle, potpuno zaboravio na zadatak s kojim ga je poslao poslanik sa sredem, potpuno zaboravio ono radi čega je izašao, u čega je poslat, tako dalje. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nakon nekog vremena izašao da ga traži. Nije se vraćao, izašao je da ga traži i našao je kako se igra sa djecom na ulici. Kaže Enes ibn Malik, radijallahu anhu, osjetio sam da me neko uhvatio za glavu ili za uši, s leđa. Dakle, ščepao ga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem s leđa, za, ajde recimo, ko ušiju za slepočnice svojim dlanovima. Uhvatio me za glavu ili za uši, s leđa i podigao me. Pa se okrenuo prema njemu i to je bio niko drugi do Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji mi se smiješio, smiješeći mi se, subhanallah. Igrao se sa njim, dakle ne samo da ga nije kaznio, ne samo da ga nije ukorio, već se sa njim poigrao. Sama šala poslanika sa sredem, ili u ovom slučaju njegovo poigravanje, igranje sa Enes ibn Malikom, dovoljno je bio ukornjem, on je shvatio sam da je pogrešio. Prisjetio se, kad je vidio poslanika sa sredem da ga on negdje poslao, da on to nije odradio, ali mu nije ni rekao, ni gdje si ti to, ni što nisi došao, makar da ga pita, ne da ga ukori. Subhanallah, a gdje smo mi, odnosno na ovo? Naravno, teško je suzbiti na naše vrijeme ponekad osjećanja svoja prema nepokornosti naše djece, molim Allah da uputi djecu svih muslimana.